Izveštaj napretku za ovu godinu govori o jasnim rezultatima vlade u pregovaračkom procesu. To se vidi iz izveštaja, to je konstatovano u mom razgovoru sa visokom predstavnicom Mogherini i naravno juče sa predsjednikom Evropskog savjeta. Naravno, izveštaj sadrži ovaj oblasti u kojima se konstatuju nedostaci ili kašnje, što je sasvim logično. Nije moguće u ovako kompleksnom i zahtjevnom procesu u svakoj oblasti imati istu dinamiku ispunjavanja obaveza. I mi znamo za te naše slabosti, kao što ih zna Evropska komisija. Ja sam rekao da su one hirurški precizno navedene i vlada će imati odgovor u odnosu na te primjedbe, te komentare, ta zaostajanja i da će sljedeći izveštaj sigurno izgledati drugačije. Kada su u pitanju mediji, obaveza vlade je da kroz zakonodavstvo uredi medijsku scenu, odnosno uredi medijski prostor. Mi radimo na dva zakona, zakonu o medijima i zakonu o javnom servisu. Radne grupe će, mislim, izaći sa predlozima zakona negdje oko 20. maja, ide javna rasprava i vjerujem da ćemo tada imati kvalitetniji zakonodavni okvir za medijsku scenu u Crnoj Gori i otkloniti nedostatke koji su do sada evidentirani kroz primjenu starih zakonskih rješenja. Ne bih se bavio izjavama, ne slažem se da je izjava izabranog predsjednika bila u tom kontekstu, se govori o fašističkim medijima, nego o praksama koje se uspostavljaju o nekim medijima, ali ostavljam to po strani. Također ne želim da se bavim pitanjima rada Savjeta radio i televizije. Vlada odgovorno radi svoj posao. Vlada je zaključila ugovor o finansiranju javnog servisa. Za 3 godine smo obezbijedili 40 miliona eura. Naš je zahtjev da javni servis bude profesionalan, odgovoran i da služi interesima građana, a savjet neka radi svoj posao u skladu sa nadležnostima i u okviru savjeta neka se otvaraju sva pitanja. Vlada se neće baviti načinom rada savjeta, temama koje su na savjetu, pristupom odgovarajućih članova savjeta. Vlada odgovorno ispunjava svoje obaveze i daje puni doprinos da medijska scena u budućnosti bude bolja nego što je danas. Znate šta, iz različitih uglova se daju različite ocene. Ja negdje sam vidio ili čuo izveštaj jednog tijela Savjeta Evrope koji je snimao medijsku scenu u Crnoj Gori, koji je u svom izveštaju rekao da javnim servisom upravlja tradicionalna opozicija. Dakle, ne bih se bavio tim. Mi očigledno imamo potrebu da medijsku scenu u Crnoj Gori unapređujemo u zakonodavnom smislu, u smislu veće profesionalnosti i odgovornosti i vlada će toj potrebi dati puni doprinos. Ajmo da ne analiziramo šta je ko rekao, ajmo da analiziramo šta je ko uradio, ajmo da vidimo ko je profesionalno, ko nije profesionalno i da onda kažemo šta je potrebno Crnoj Gori. Tragati za izjavama, posebno u političkoj kampanji, ići u pravcu traženja skrivene agende nije nešto što treba Crnoj Gori. Nije to potrebno Evropskoj Crnoj Gori. Vlada će se ponašati i promovisati prakse Evropske i moderne Crne Gore, pa i kad je u pitanju medijska scena.